kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite novosti. Lider SNSD-a Milorad Dodik izjavio je u Banja Luci da će stranački pregovori o formiranju savjeta ministara biti nastavljeni u subotu 10. decembra sastankom SNSD-a sa predstavnicima Osmorke, a u ponedjeljak u Banja Luci sa predstavnicima HDZ-a Bosne i Hercegovine. Svakako će formiranje savjeta ministara biti brže nego u prethodnim mandatima. Precizirat ćemo naše odnose, a nakon pojedinačnih sastanaka do kraja naredne sedmice trebalo bi da imamo zajednički, na kome ćemo finalizirati stvari, rekao je Dodik danas novinarima. On je istakao da će SNSD, HDZ, Bosne i Hercegovine i Osmorka biti osnova novog strukturisanja zajedničkih institucija i da se želi što je prije moguće uskladiti budžet ovih institucija za narednu godinu. Odnosno, ako ne bi do kraja godine, onda u prvih nekoliko sedmica januara. Očekivati je da do kraja ove godine Bosna i Hercegovina dobije kandidatski status koji nije ono što je pričano ranije. To znači da nema automatskog udaljavanja lažnog visokog predstavnika i stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine. Tražit ćemo, za što postoji načelna saglasnost sagovornika, da budu deblokirani svi projekti koje je blokirala SDA i njena politika, dodao je Dodik. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine utvrdila je rezultate za Vijeće naroda Republike Srpske. Prema odluci CIK-a u Vijeće naroda u klub Srba ući će Ognjen Žmirić, Vojislav Gligić, Marija Topić-Nikolić, Dragutin Škrebić, Nikola Kovačević, Marinko Dragišić, Ljubiša Krunić i Živko Marijanac. Iz reda Hrvata u Vijeću naroda Republike Srpske izabrani su Josip Jerković, Nada Tešanović, Mirko Panđa, Dragica Kovač, Marko Jorgić, Mio Perkunić, Mirjana Matanović-Bundalo i Delfa Biberović. Iz reda Bošnjaka u Vijeće naroda Republike Srpske izabrani su Armin Hamzić, Adil Osmanović, Alija Tabaković, Dževad Mahmutović, Igor Bošnjak, Srebrenka Golić, Aida Prešić i Amir Hurtić. Iz reda ostalih u Vijeće naroda izabrani su Jovana Čarkić, Daniel Puhalić, Slaviša Mrkaja i Franc Šošnja. Narodna skupština Republike Srpske izabrala je 28 delegata u Vijeće naroda Republike Srpske 2. decembra. Vlada Republike Srpske utvrdila je juče prijedlog zakona o dopunama zakona o doprinosima, kojim se kao posebna vrsta obveznika doprinosa uvodi korisnik prava na novčano primanje utvrđeno zakonom o podršci nezaposlenom roditelju četvoro i više djece u Srpskoj.
Posebna osnovica doprinosa za korisnike prava prema predloženom zakonu će iznositi bruto novčana primanja, s obzirom na to da se na planirano novčano primanje plaćaju doprinosi za penzijsko i invalidsko osiguranje. Za ove potrebe u budžetu Srpske obezbiđen iznos od oko 20,1 milion maraka. Republika Srpska je naime usvojila zakon kojim se na mjesečnom nivou isplaćuje 750 maraka i na to se plaća doprinos za zdravstveno i penzijsko i invalidsko osiguranje, čime će ova lica ostvariti pravo na zdravstvenu zaštitu i u konačnici na penziju. Vlada Republike Srpske utvrdila je prijedlog zakona o prestanku važenja zakona o posebnim republičkim taksama, kojim se ukida obaveza plaćanja posebne republičke takse, čiji su obveznici svi privredni subjekti u Republici Srpskoj. Cilj ukidanja posebne republičke takse je rasterećenje privrednih subjekata i brži rast privredne aktivnosti u Republici Srpskoj, saopšteno iz Birova Vlade Republike Srpske za odnose s javnošću. U saopštenju se navodi da su od sredine marta 2020. godine donijeli niz mjera i subvencija s ciljem smanjenja i saniranja štete i gubitaka koji su nastali u poslovanju mnogih privrednih subjekata uslijed djelovanja pandemije. Ovim mjerama je od 1. januara 2021. godine republička taksa smanjena za 30%, a od 2022. za 60% u odnosu na 2020. godinu, dok su 2023. godine, nakon 30 godina primjene, predlaže njeno ukidanje. Nacionalni parkovi Sutjeska i Kozara iz Republike Srpske i Tara iz Srbije te Šumarski fakultet Univerziteta u Banja Luci potpisali su jučer na Tjentištu memorandum o saradnji. Ova zaštićena područja i Srpske i Srbije uz stručnu pomoć Šumarskog fakulteta namjeravaju zajedničkim snagama da konkurišu za sredstva evropskih fondova kroz projekte u prvom redu unapređenja zaštite biljnog i životinjskog svijeta te razvoja infrastrukture i turizma. Osim zajedničkog pristupa fondovima, saradnja će podrazumijevati razmjenu znanja i iskustava u oblastima zaštite prirode i turizma. Direktor Nacionalnog parka Kozara Božidar Nikoletić podsjeća da u Bosni i Hercegovini postoje 4 nacionalna parka, od čega 3 u Republici Srpskoj, a da sama činjenica da su nacionalni parkovi Sutjeska i Kozara proglašeni u bivšoj državi Jugoslaviji i da su stari više od 50 godina govori o važnosti tih zaštićenih područja. U smislu razvoja nacionalnih parkova imamo dosta dobru saradnju sa evropskim institucijama i kroz projekte dobijamo određena sredstva. Naravno da okosnica razvoja mora biti Vlada Republike Srpske, koja je nosilac svih funkcija razvoja nacionalnog parka. I mi se nadamo da će Vlada još bolje i više da prepozna naše aktivnosti i da nam pomogne u našem djelovanju, rekao je Nikoletić. Na pumpama u Republici Srpskoj u proteklih 20 dana cijena goriva pala je za oko 0,40 maraka po litru, te se narednih dana ne očekuje dodatno sniženje, rekao je predsjedavajući grupacije za promet naftom i naftnim derivatima u Privrednoj komori Srpske Jovica Vučković. Vučković je za Srnu naveo da dizel trenutno u zavisnosti od regije košta od 2,87 maraka do 2,99, a benzin između 2,59 i 2,69 maraka, što je znatno pojeftinjenje. Ovaj pad prouzrokovan je padom cijena na svjetskoj berzi, što se odrazilo i kod naših dobavljača, rekao je Vučković. On je dodao da cijena nafte trenutno iznosi 77 dolara po barelu. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na obilne padavine, vjetar i snijeg od danas do ponedjeljka 12. decembra. A zbog obilnijih padavina u kratkom vremenskom periodu očekuje se porast bujičnih vodotokova na jugozapadu i zapadu. Kako je navedeno u dopunskom meteorološkom biltenu, od danas do nedjelje 11. decembra očekuju se jače na jugu i obilnije padavine. Najviše padavina očekuje se u Hercegovini i na jugozapadu od 90 do 150 mm, na sjeveru i zapadu od 50 do 80 litara kiše po metru kvadratnom, dok će na istoku količina padavina biti manja. Zbog zahlađenja, kiše će u nedjelju prijeći u susnježicu i snijeg, uz formiranje manjeg snježnog pokrivača i u nižim predjelima. Zimska služba u Kozarskoj Dubici je spremna za snježne padavine. Pored mehanizacije imaju dovoljno sredstava za posipanje i radne snage, potvrdio je Darijan Babić, načelnik odjeljenja za stambeno-komunalne poslove. On je rekao da je ovih dana završen tender za izbor izvođača radova na održavanju puteva u zimskom periodu u 2023. godini na području opštine Kozarska Dubica, te će naredne kao i ove godine taj posao obavljati dubičko preduzeće MR Slijepčević. Radom zimske službe u Kozarskoj Dubici pokriveno je 776,5 km gradskih, lokalnih i seoskih puteva. Zimska služba u gradu brine o prohodnosti oko 40 km saobraćajnica, a na području Knežice održavaju se 4 km puteva.
Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć ljekara zatražilo je 25 lica. Danas je u našem gradu temperatura vazduha iznosila 7 stepeni Celzijusa, a relativna oblačnost vazduha 96%. Utakmicu u posljednje kola jesenjeg dijela Prve lige Republike Srpske sutra na domaćem terenu igraju rukometaši Kozare. U gosti im dolazi i ekipa omladinskog rukometnog kluba Kozara iz Gradiške. A ovaj susret 11. kola prvenstva se igra u Kozarsko-Dubičkoj sportskoj dvorani sa početkom u 20 časova. Nakon odigranih 10 kola u kojima su zabilježili 6 pobjeda, 3 poraza i 1 nerešen rezultat, Dubički tim zauzima 5. poziciju na prvoligaškoj tabeli sa 13 bodova, 3 manje od prvoplasirane Mladosti. Novogodišnji turnir u malom fudbalu Kozarska Dubica 2022 počinje u nedjelju u 17:30, prvim susretom u seniorskoj konkurenciji. Turnir je i ove godine međunarodnog karaktera. Za sada je učešće u seniorskoj kategoriji prijavilo više od 20 ekipa iz Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i Hrvatske. A prijavljivati se mogu sve do sutra u 19 časova kada će u sportskoj dvorani biti obavljeno izvlačenje grupa. Pored seniora, na ovom tradicionalnom takmičenju u malom fudbalu učestvuju i veterani, kadeti, pioniri i petlići. Za ove kategorije takmičara prijave se zaprimaju do 20. decembra na brojeve telefona 066 650 535 i 065 606 313. Kao i do sada, turnir prati bogat nagradni fond. Nagrada za prvo mjesto iznosi 7000 maraka u kategoriji seniora, dok u veteranskoj konkurenciji iznosi 1000 maraka. Završetak turnira je planiran u prvoj sedmici januara 2023. godine. Pokrovitelji su opština Kozarska Dubica i specijalna bolnica Mlječanica, dok je medijski pokrovitelj i ove godine Centar za informisanje i kulturu. I bili ste novosti, poštovani gledaoci. Hvala vam za pažnju i ostanite uz naš program. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva, domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.